Izgradnja objekta velikog logističkog centra nemačke kompanije Lidl počeće u martu sljedeće godine u četvrtoj industrijskoj zoni u opštini Stara Pazova. Trenutno se završavaju radovi na izgradnji putne infrastrukture i pripremi zemljišta za sam početak izgradnje. Oni su uradili u saradnji sa direkcijom infrastrukturu put dužine 950 metara i vodovod dužine 750 metara, tako da su oni potpuno infrastrukturno opremljeni. I očekujemo, kažem, još samo da se početak radova na 60.000 kvadrata, što magacinskog, što komercijalnog prostora, počne izgradnja 27. marta. U razgovoru sa Nedeljkom Kovačevićem, direktorom direkcije, saznali smo i da je realizacija niza bitnih projekata u završnoj fazi. A to su izgradnja vrtića u Belegišu, sportske hale u Golubincima, zgrade suda u Staroj Pazovi i vodovoda u Vojke. Za Dnevnik radio televizije Stara Pazova, Aleksandar Kenig.